Liberalne partije u Skupštini opštine Nikšić Jelena Marković danas je podnijela Ustavnom sudu Crne Gore dvije inicijative za ocjenu ustavnosti članova statuta Skupštine opštine Nikšić i Skupštine opštine Žabljak, kojima se utvrđuje slava grada, vjerski praznici 12. maj, dan Svetog Vasilija Ostroškog i 19. avgust, dan Preobraženja Gospodnjeg. Upozorava da se donošenjem ovakvih odluka krše osnovna ljudska prava i narušava sekularni karakter države, te podsjeća da je sličnu odluku Skupštine opštine Herceg Novi Ustavni sud proglasio neustavnom. Ustavom Crne Gore, podsjeća Marković u svojoj inicijativi, propisano je da su pravoslavna crkva, islamska vjerska zajednica, rimokatolička crkva i druge vjeroispovijesti odvojene od države. Donošenjem ovakvih odluka dvije crnogorske opštine su povrijedile Ustavom zagarantovana prava građana, smatra Marković. Skupština opštine Nikšić i Skupština opštine Žabljak su ovakvim propisivanjem uvele vjerske običaje u državne, odnosno lokalne organe vlasti i time su povrijedile ustavni princip odvojenosti crkve od države i umiješali su se u unutrašnje stvari crkve, što je nedopustivo. Znači, Ustavni sud Crne Gore treba što prije prioritetno, jer se radi o zaštiti ljudskih prava, da donese odluku kojom će ove odredbe statuta Skupštine opštine Nikšić i Skupštine opštine Žabljak utvrditi neustavnim i proglasiti nevažećim. Marković navodi da je slična odluka Skupštine opštine Herceg Novi odbačena kao neustavna. Ustavni sud Republike Crne Gore u sastavu predsjednik dr. Mladen Vukčević i sudije Petija Međedović, Desanka Lopičić, Zoran Smolović i Veselin Racković na sjednici od 13. septembra 2005. godine donio je odluku kojom se utvrđuje da odredba u kojoj se navodi krsna slava statuta opštine Herceg Novi, a koju je donijela Skupština opštine Herceg Novi na sjednici od 18. novembra 2004. godine nijesu u saglasnosti sa Ustavom i zakonom i prestaju da važe danom objavljivanja ove odluke. Podsjeća da se ovim povodom više puta obraćala ombudsmanu Siniši Bjekoviću, ali da je reakcija izostala. Smatra da bi Skupština podhitno trebalo da smijeni Bjekovića i na čelo te institucije postavi osobu koja će se, kako ističe, na kredibilan način posvetiti tome da bude advokat svih građana pred institucijama, a ne da zanemaruje povredu njihovih prava.